Srpska napredna stranka najoštrije osuđuje najnovije fizičke napade, divljanje i pretnje organizatora protesta 1 od 5 miliona, koji su danas u Žitorađi napali predsjednika opštine Ivana Stanojevića i zaposlene u toj instituciji. Nije bilo dovoljno što su prebili i predsjednika opštine i zaposlenog, već su i pretili da će zapaliti zgradu opštine i pobiti sve one koji ne dele njihove fašističke vrednosti. Smatramo da su fizički napadi i pretnje saradnika Đilasa, Obradovića i Jeremića nedopustivi i pozivamo nadležne državne organe da hitno reaguju i privedu pravdi napadače, da odlučno stanu na put sve većem nasilju predstavnika Saveza za Srbiju i njihovih nalogodavaca Đilasa, Obradovića i Jeremića, koji čine sve da naruše bezbednost u Srbiji kako bi se dočepali fotelja i nastavili sa pljačkom građana.